Izgradnja reciklažnog dvorišta na deponiji Meteris, čija bi namena pre svega bila selekcija primarnog otpada, bila bi od velikog značaja ne samo za građane Vranja, već za ceo Pčinjski okrug. Nadležni iz Vranjskog komrada očekuju da će sa realizacijom ovog projekta, vrednog blizu 43 miliona dinara, početi do kraja ove godine. Za projekat pod istoimenim nazivom Reciklažno dvorište, čija bi lokacija bila u jednom od gradskih naselja, preduzeće Komrad je konkurisalo kod organizacije Helpa. Vrednost ovog projekta je 100.000 evra.